Ovo je priča koja miriše na preračunavanje. Zvuči neverovatno, ali prema svemu što se ovih dana čuje iz najviših političkih krugova u Evropi i Srbiji, čovjek koji je godinama govorio da mu je predsjednička funkcija najviši cilj, sada odjednom najavljuje da se povlači. Ali, da li zaista odlazi ili se zapravo sprema da ponovo preuzme premijersku fotelju i tako produži svoju vladavinu na još jedan mandat? Istovremeno, iz Evropske unije stižu potpuno kontradiktorne poruke. Sa jedne strane, navodno, se sprema nagrada za Beograd ako ublaži sporne zakone, a sa druge strane, diplomati upozoravaju da se nikakva nagrada neće dobiti, jer je ono što je urađeno tek minimum. Šta se zapravo događa iza zatvorenih vrata Brisela, Pariza, Berlina i Beograda? Ko koga igra, ko koga usenjuje i ko je ovdje zapravo u prednosti? Ovo su dani kada se piše politička istorija na Balkanu, ali na način na koji smo već navikli, kroz poluistine, najave, curenje informacija i strašne igre iza kulisa. Prema navodima politika, 4 neimenovana evropska analitičara potvrdila su da Evropska komisija traži način da nagradi Srbiju. Nagrada bi stigla ako Beograd nastavi sa reformama i zaustavi demokratsko nazadovanje. Međutim, kako prenosi Politico, isti ti izvori tvrde da će planovi biti odgođeni jer je Vučić najavio ostavku i vanredne izbore. I tu dolazimo do prvog velikog problema. Kako nagraditi čoveka koji istovremeno najavljuje da odlazi ili kako kazniti čoveka koji ostaje, ali na drugoj funkciji? Da bismo razumjeli celokupnu sliku, moramo se vratiti nekoliko dana unazad. Prošle sedmice Skupština Srbije izglasala je ublažavanje pravnih propisa za koje su međunarodni stručnjaci, pre svega Venecijanska komisija, upozoravali da narušavaju nezavisnost pravosuđa i slabe borbu protiv organizovanog kriminala. To je bilo ključno pitanje. EU je godinama upozoravala da ti zakoni, ako se ne izmene, vode ka smeni tužilaca i gašenja istraga o korupciji i onda u četvrtak zakoni su ublaženi. Međutim, Marta Kos već u petak razgovara sa predsjednikom Skupštine o sljedećim koracima. Sve deluje kao da se stvari pokreću, ali onda dolazi vikend i Vučić na mitingu SNS-a pred hiljadama ljudi najavljuje ostavku. Kaže da odlazi, da će raspisati vanredne parlamentarne i predsjedničke izbore, iako mu drugi i posljednji mandat ističe 2027. godine. I tu postavljamo pitanje, zašto čovjek koji još ima mandata odjednom odlučuje da ode? Nije li to čudno? Nije li to zapravo izuzetno sumnjivo? Nemačka štampa je već analizirala ovaj potez. Kako prenose Deutsche Welle, Frankfurter Allgemeine Zeitung, pišu da je Vučić i ranije više puta najavljivao stvari kojima se kasnije više nije vraćao. Ipak, kako dalje navodi Faz, sasvim je moguće da će ovoga puta svoje reči sprovesti u delo i zaista podneti ostavku, ali ne da bi se odrekao vlasti, već da bi je obezbedio za još mnogo godina. Ključna rečenica, otići da bi se ostalo. Pratite sada pažljivo. Aleksandar Vučić je 2017. godine preselio svu moć iz premijerske u predsjedničku fotelju. Pre toga je bio premijer. Sada, kako piše Faz, ako ponovo bude težio funkciji predsjednika vlade, mogla bi da se uspostavi ranija raspodjela uloga. Na mjesto predsjednika države doći će njemu lojalna osoba, a on će kao premijer zadržati sve konce vlasti. To nije nova strategija. To je poznati autokratski manevarski trik koji smo već vidjeli u Rusiji sa Putinom i Medvedevom, a nedavno i na Balkanu sa Dodikom i Karanom. Zato je ovo priča koja nema veze sa demokratijom, već sa produžetkom vlasti, ali hajde da se vratimo na Evropsku uniju. Sa jedne strane, EU je najveći donator Srbije, više od 7 milijardi evra pomoći investicija od 2000. godine. Samo za period 2021-2024. tu je 586 miliona evra bespovratnih sredstava, a dodatnih 1,5 milijardi evra čeka ako reforme budu sprovedene. Međutim, EU je također upozorila da bi Srbija mogla izgubiti više od milijardu evra zbog bliskih odnosa sa Rusijom i urušavanja demokratije. I sada,
Na samitu u Crnoj Gori ranije ovog mjeseca predsjednica komisije Ursula von der Leyen, francuski predsjednik Emmanuel Macron i njemački kancelar Friedrich Merz sastaju se sa Vučićem. Tema: kako nagraditi Beograd ako napravi zaokret u vezi sa spornim zakonima. Međutim, kako prenosi Politico, diplomate iz dve zemlje članice koje su skeptične prema napretku Srbije upozoravaju da otvaranje trećeg pregovaračkog klastera koji se tiče konkurentnosti i ekonomskog rasta nije verovatno, jer, kako kaže jedan diplomata, ispravljanje štete koju se sami napravili tek je minimum. To ne može biti dovoljno za nagradu. I tu dolazimo do suštine. Iako je KOS u petak razgovarala sa predsjednikom Skupštine, iako je rečeno da se razgovara o idućim koracima Srbije na evropskom putu, istovremeno postoji ozbiljna rezerva, jer Evropska unija ne može da nagradi Srbiju ako istovremeno Vučić menja ustavnu arhitekturu zemlje kroz smenu funkcija. Kako nagraditi zemlju u kojoj se demokratski standardi srozavaju, medijske slobode guše, a pravosuđe je pod kontrolom? Sa druge strane, postoji i real politički moment. Kako je jedan od analitičara izjavio za Politico, postoji opšti osjećaj da ne bismo trebali potpuno izgubiti Srbiju. To je ključno. Evropa ne želi da izgubi Beograd i pored svih problema, Srbija je strateški važna. Pitanje je samo koliko je EU spremna da zažmuri na jednu rupu na putu da zadrži Srbiju u procesu. A sada hajde da povežemo sve tačke. Prvo, Vučić menja zakon. Drugo, najavljuje ostavku. Treće, Evropska unija razmatra nagradu. Četvrto, postoje snažne sumnje među članicama da je to dovoljno. Peto, Vučić igra na kartu izbora da bi legitimisao svoju novu poziciju. I tu dolazimo do najvažnijeg dela. Kako nemačka štampa piše, nije izvesno da će SNS pobediti na vanrednim izborima. Instituti za istraživanje javnog mnjenja očekuju neizvesnu trku između SNS-a i studentskog pokreta, koji već više od 1,5 dana organizuje velike proteste širom zemlje. Studentski pokret, koji nema jasnog lidera, ali ima ogromnu podršku, predstavlja najveću prijetnju dosadašnjem režimu. Upravo zato je Vučićeva najava ostavke toliko rizična. Da li je uveren da može da pobedi? Ili je svesna da ne može i zato menja pravila igre? Prema pisanju nemačkih medija, u Beogradu dobro obavešteni izvori tvrde da Vučić ima poteškoća da pronađe kandidata za predsjednika i sa izgledima za pobedu. Ako SNS izgubi predsjedničke izbore, a Vučić postane premijer, imaće predsjednika koji mu nije lojalan. I šta onda? Da li će ponovo pokušati da ignoriše institucije? Dragi gledalci, da li je ovo zaista demokratski proces ili samo još jedna predstava u kojoj se menja kulisa, ali režiser ostaje isti? Da li će EU zaista nagraditi Beograd uprkos upozorenjima da se demokratija urušava, ili će se ipak naći način da se zatvore oči Zapad zarad stabilnosti na Balkanu? I najvažnije, da li ovaj potez koji je Vučić najavio zapravo otkriva njegov strah od gubitka izbora, pa zato menja poziciju da bi ostao na vlasti po svaku cenu? Pitanja su brojna, odgovori su nejasni, jedno je sigurno. Balkan nikada ne miruje. I dok mi ovdje pričamo, iza zatvorenih vrata Brisela, Pariza, Berlina, Beograda vode se ozbiljne igre. Igraju se sa sudbinom jedne zemlje, sa evropskim integracijama, sa demokratijom, a pitanje koje svako od nas treba da postavi je kome je zapravo stalo do Srbije, a kome do sopstvene fotelje. I za sami kraj priroda ovog Vučićevog poteza, jer hajde da budemo iskreni, ovakve igre nisu nove ni na Balkanu, ani šire. Minhenski Süddeutsche Zeitung, kako prenosi Deutsche Welle, povlači direktnu paralelu sa Putinovim manevrom iz 2008. godine, kada je prepustio predsjedničku funkciju Medvedevu da bi se posle 4 godine vratio. Ista priča, drugo ime. I onda, pazi sad, isti list pominje i Milorada Dodika, koji je prošle zime prepustio svoju funkciju u Republici Srpskoj Siniši Karanu, usred poternice i međunarodnog pritiska. To nije slučajnost, to je obrazac. I upravo tu dolazimo do suštine. Ova najava ostavke nema veze sa demokratijom i nema veze sa tim da Vučić zaista želi da ode. Ovo je, kako piše Faz, strateško povlačenje da bi se ostalo
On ne beži od vlasti, on menja masku, ali evo gdje priča postaje još zamršenija. Prema pisanju politika, evropski zvaničnici su svesni da je ovo jedan veliki politički šah, zato su odložili planove o nagradi. Jer kako nagraditi čoveka koji istovremeno ruši sopstvenu vladu da bi ponovo izgradio istu, samo na drugačiji način? Ne možeš. To bi bio politički samoubistvo za Evropsku uniju. Ali evo što je još važnije, studentski pokret, koji već duže od 1,5 dana organizuje ogromne proteste širom zemlje, predstavlja najveću prijetnju Vučićevom režimu do sada. Prema navodima nemačkih medija, instituti za istraživanje javnog mnijenja očekuju neizvesnu trku. I tu dolazimo do ključnog pitanja. Da li Vučić veruje da može da pobedi na izborima ili je svestan da ne može, pa zato menja pravila igre? I onda dolazimo do još jedne važne stvari. Opozicija u Srbiji, osim opšte želje za promjenama, nije uspjela da se usaglasi ni oko osnovnih smjernica politike posle Vučića. I to je problem. Jer studentski pokret nema jasnog lidera i to je sa jedne strane snaga, nema ko da bude kompromitovan, ali sa druge to je slabost. Ko će se kandidovati? Ko može da ujedini sve te različite grupe? A na drugoj strani EU ima problem, jer sa jedne strane ne želi da izgubi Srbiju. Kako je jedan od analitičara rekao za Politiko, postoji opšti osjećaj da ne bismo trebali potpuno izgubiti Srbiju. To znači da su u Briselu spremni da zažmure na određene stvari, ali sa druge strane, pojedine članice, naročito one koje su skeptične, neće dozvoliti da se nagrada dodijeli bez stvarnih reformi. I sad pitanje koje se nameće, da li je Vučić namjerno najavio ostavku da bi odložio evropske planove? Da li je hteo da pokaže da on nije problem, da je spreman da ode, ali da zapravo ostaje? Ili ovo samo još jedno u nizu političkih predstava? Dragi gledaoci, za sam kraj želim da čujem upravo vaše mišljenje. Kako se vama čini ova novonastala situacija oko Aleksandra Vučića i mogućnosti da preuzme premijersku funkciju u Srbiji? Mislite li da će u tome uspjeti i šta mislite da su njegove stvarne namere? Također, šta očekujete od studentskih protesta? Da li studenti mogu da naprave ozbiljniju političku promjenu u Srbiji ili smatrate da se ništa suštinski neće promijeniti? Da li će posle skoro 15 godina uspjeti da uzmu deo vlasti od režima Srpske napredne stranke ili će se politička situacija nastaviti kao i do sada? Pišite svoje mišljenje u komentarima. Pročitat ću što veći broj vaših komentara jer me zaista zanima kako vi vidite razvoj događaja u narednom periodu. Hvala vam što pratite kanal Obavesti me. Ako vam se video dopao, podržite ga lajkom. Pretplatite se na kanal ako već niste i uključite zvonce kako ne biste propustili naredne analize. Hvala vam na pažnji. Želim vam svako dobro i vidimo se u sljedećem videu.